Neurot slušni aparati, austrijski lider u oblasti slušne akustike, na dan 117. godišnjice osnivanja kompanije svečano je objavio početak investicije u vlastitu proizvodnju u Srbiji. Na današnji dan, 13. decembra 1907. godine, ustanovljena je kompanija Neurot i na današnji dan 2024. godine Neurot otvara svečano prvu proizvodnju u Srbiji, u Beogradu, van Austrije, gde je do sada postojala jedina proizvodnja. Investicija obuhvata proširenje poslovanja i pokretanje sopstvene proizvodnje personalizovanih slušnih aparata i zaštite sluha za lokalno stanovništvo. Ja sam izuzetno ponosan da je za to drugu proizvodnju koja uopšte postoji u grupi izabrana Srbija i Beograd i iz te tvornice koja će stati ovde za nekoliko meseci će biti isporučeni slušni aparati na najvećem standardu koji je isti samo još na zapadu, u Srbiji i u ostalim tržištima u blizini. Na lokaciji budućeg proizvodnog pogona u Beogradu, u prisustvu brojnih medija i menadžmenta tima Neurot Srbija, svečano se obratio i gospodin Lukas Šinko, izvršni direktor Neurot grupe i predstavnik četvrte generacije porodice osnivača. I'm not a man of big words, I'm a man of big action and I want to really thank again everyone who worked here and let's look forward. Neurotov proizvodni pogon biće smešten na adresi Batajnički drum 7A i biće opremljen najsavremenijom tehnologijom, koja postavlja nove standarde u proizvodnji i personalizaciji slušnih pomagala u regionu, a vrednost investicije iznosit će 2 miliona evra.